Hristifor, po milosti Božijoj, episkop australijsko-novozelandski, predsjednik Svetog arhijerejskog sinoda i predstojatelj Slobodne srpske pravoslavne crkve, svom sveštenstvu, monaštvu i svim vernim sinovima i kćerima naše svete crkve, blagodat, mir i milost od Boga Oca, Gospoda našeg Isusa Hrista i Duha Svetoga, uz radosni božićni pozdrav, mir Božiji, Hristos se rodi, vaistinu se rodi. Voljeni oci i braćo, voljeno deco u Gospodu našem Isusu Hristu, kada je došla punoća vremena, jedinorodni sin i reč Boga Oca se ovaplotio i ušao u naš svet. Postao je čovek zbog nas, da bi nas oslobodio od večne pogibije i dao nam spasenje, božansku slavu, usvojenje u sinovstvo i nebesko carstvo. On je pokazao beskonačnu brigu za oboleli dušom i telom ljudski rod. Ovaplotio se od žene, presvete bogorodice i prisnodjeve Marije, kao što je predvideo prorok Isaija. Hristos se otelotvorio u nedokučivoj veličini njegove ljubavi, kako bi čovek mogao biti obogotvoren. Sin Božiji postao je sin čovečiji. Sveti Atanasije Veliki ističe da bi sinovi čovečiji, koji su zbog Adamovog greha pali, mogli postati sinovi Božiji. Svima onima koji su primili božansko prosvećenje sa verom, naš Gospod dao je moć da postanu deca Božija. Božansko sinovljenje predstavlja najveće dostojanstvo i najveću radost za vernog čoveka, koji je od tada dete po milosti svevišnjega, svemogućeg i besmrtnog Boga. Kao što je poznato, čovek je stvoren od početka po obličju Božijem, ali je postao iskvaren, oduzeta mu je božanska milost i narušio je svoj odnos sa Bogom Ocem. Ipak, od rođenja Hristovog čovek je obogotvoren, jer je sjedinjen sa telom Hrista Boga i uključen u njegovu crkvu, koja je Hristos glava. Bogočovečanskom telu crkve je dodeljena sva milost trojedinog Boga, koja štiti čoveka od greha, obnavlja ga, posvećuje i obogotvorava ga. Svakom od nas data je milost po meri dara Hristovog. Hristos daruje svoju milost u skladu sa svojim radom, u vrlinama i tajnama. Kroz svetu tajnu krštenja postajemo pripadnici pravoslavne crkve. Kroz svetu tajnu pričešća telom i krvlju Hristovom bivamo sjedinjeni sa njim i jedni sa drugima. Za primanje ovog ničim zasluženog dara, njegovo očuvanje i umnožavanje potreban je naš lični doprinos. Čovek mora svojom voljom da traži da bude obožen. Možda je čovek primio milost božanskog usinovljenja i možda je upisan u crkvi kao dete Božije. Ali ono što je važno je u kojoj meri on čuva i obnavlja ovu blagodat u svom svakodnevnom životu. To znači da moramo voditi stalnu borbu protiv sveta, tela i đavola, koji govore protiv naše obogotvorenosti i teže da nas zarobe. Nemojmo zaboraviti da se crkva sastoji od boraca i pokajnika, koji žele ne samo svoj moralni napredak, nego i svetost, jedinstvo sa Bogom po blagodati i obogotvorenje. Naša vera i naša poljuljana volja, dakle, treba da budu ojačane, tako da mogu odbiti obmane i grešna zadovoljstva koja nas udaljavaju od Bogomladenca. Prihvatanje božanskog usinovljenja i zadovoljavanje grešnih želja nisu u skladu. Sve to zahteva stalnu pažnju i budnost, jer uvek postoji opasnost da pogrešimo u pogledu pobožnog odnosa prema istini vere ili otpadnemo od blagoslovenog stanja pomirenja i mira i da podlegnemo strastima protiv kojih treba da se borimo i padnemo pod vlast zla, postajući još jednom neprijatelji Bogu i bližnjem svom. Draga deco u Hristu Gospodu, kao što je punoća vremena dovela do otelotvorenja Sina Božijeg, tako i milost Božija u punoći vremena donela i ponovno uspostavljanje Svetog arhijerejskog sinoda Slobodne srpske pravoslavne crkve. Slobodna srpska pravoslavna crkva je kroz svoju istoriju bila, kao i svi koji tragaju i brane istinu, progonjena. Čuvala je svoj put i nikada ga nije napuštala. U vreme kad je bila prisiljavana na činjenje jeresi i na otpadanje od učenja,
gospoda našeg Isusa Hrista, slobodna crkva se nije povela za materijalnim dobrima na ovom varljivom svetu, gde crv jede i lopov krade. Slobodna crkva se okrenula za večnim i nepropadljivim dobrima, koje nam gospod obećava. Ostajući verna volje Božijoj, naša sveta crkva polako obnavlja svoj rad na svim poljima i u svim krajevima sveta, onako kako je to radila dok se sama brinula za svoja duhovna čeda. Duhovna deca Slobodne crkve, iako su neko vreme bila odvojena od svoje crkve, na drugoj strani nisu našli ono što bi im utolilo duhovnu glad i sada, kada su eparhije Američko-Kanadska i Zapadno-Evropska Slobodne Srpske pravoslavne crkve, vraćaju se pravom i ekumenizmom neiskvarenom pravoslavlju i svetosavlju. U današnje vreme, kada se lako zaboravi šta su nepropadljiva dobra, neki više ne vide razliku između tvorevine i tvorca, između kamena i duha, proglašavajući imovinu svojim Bogom. Zaboravljaju kakva dobra vode u carstvo nebesko i zbog toga ne vide više Boga, već i manji novac koji su postali njihov Bog. Blagodareći Gospodu na svojoj milosti koju nam je ukazao, zahvaljujemo se svima onima kroz koje Gospod deluje i kroz koje i kojima nas obasipa svojim bescenim darovima. Braći pravoslavnoj koja su ponudila pomoć i bezrezervno učestvuju u našim naporima i obnovom. Posebno se zahvaljujemo njegovom visokopreosveštenstvu mitropolitinu Jurškom, predstojatelju Ruske pravoslavne zagranične crkve gospodinu Agatangelu, koji je ponudio rešenje za obnavljanje Svetog arhijerejskog sinoda Slobodne Srpske pravoslavne crkve. Dano, u našoj rezidenciji, Svetonikolajevskom manastiru u Južnom Brisbaneu, o Božiću godine gospodnje 2019. Vaši molitvenici pred kolevkom Bogomladenca, episkop australijsko-novozelandski, predsednik Svetog arhijerejskog sinoda i predstojatelj Slobodne Srpske pravoslavne crkve Hristifor, episkop američko-kanadski Antim, episkop zapadnoevropski Jovan i episkop Kiril. Oh,